Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je danas javne pozive za dodelu subvencija za samozapošljavanje, za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih na novootvorenim radnim mestima, kao i za zarade za osobe sa invaliditetom bez radnog iskustva u 2017. godini. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je javne konkurse za organizovanje sprovođenja javnih radova na kojima se angažuju nezaposlena lica, kao i za nezaposlene osobe sa invaliditetom i za refundaciju troškova podrške osoba sa invaliditetom, koje se zapošljavaju pod posebnim uslovima u ovoj godini. Raspisani su javni pozivi za realizaciju programa stručne prakse. Javni poziv je raspisan za nezaposlena lica romske nacionalnosti za dodelu subvencija za samozapošljavanje u ovoj godini. Akcionim planom zapošljavanja za ovu godinu, koji je usvojila Vlada Republike Srbije, predviđeno je da za aktivne mere zapošljavanja ove godine bude izdvojeno 2,8 milijardi dinara, a ovim planom predviđeno je i dodatnih 550 miliona dinara za osobe sa invaliditetom. Predsednik Privredne komore Srbije Marko Čadež i ministarka bez portfelja Slavica Đukić-Dejanović potpisali su sporazum o saradnji kojim se unapređuju zajedničke aktivnosti na efikasnijem sprovođenju populacione politike u Srbiji. Slavica Đukić-Dejanović je podsjetila da su od sredine prošlog veka demografski indikatori vrlo negativni i da to za posledicu ima vrlo staro stanovništvo i depopulaciona područja u Srbiji, što neminovno vodi slabljenju radne snage. Ona je naglasila da je 2008. godine donet dokument za podsticanje natalitetne politike, a da je krajnji cilj bio usklađivanje rada i roditeljstva. Potpisivanjem dokumenta sa predstavnicima Privredne komore Srbije, kako kaže, napravljen je prvi formalni korak u ostvarivanju tog cilja, a to je popravljanje radne efikasnosti i roditeljske funkcije istovremeno. Da zakonsku regulativu koja je dosta pristojno uređena kod nas počnemo da primenjujemo intenzivnije u različitim privrednim subjektima kako bi roditelj bio zadovoljniji i efikasniji u procesu rada, rekla je Đukić-Dejanović. Dogovoreno je da se sprovede istraživanje u velikom broju privrednih subjekata, da bude obuhvaćeno 5000 zaposlenih koji će dati sugestije kako oni vide mogućnost usklađivanja rada i roditeljstva. Na taj način će se doći do najboljih rešenja te se mogu napraviti prvi koraci u popravljanju atmosfere koja treba da bude dobra i stimulativna za rađanje. Na sinoć održanom humanitarnom koncertu u Pink klubu u Staroj Pazovi za malog Stojana Radeku prikupljeno je 15.000 evra. Pored toga, mesna zajednica Golubinci je donirala piće u vrednosti od 45.000 dinara, a ukoliko neko želi, još uvek može da se priključi ovoj akciji, kažu organizatori. Na koncertu su nastupili poznati izvođači popularne muzike Jovan Perišić, Sanja Maletić, Katarina Grujić, Ljupka Stević i mnogi drugi. Posvećenost je bila velika, što je još jedna potvrda da je humanost prisutna među ljudima. Petogodišnjem Stojanu Radeki iz Stare Pazove za transplantaciju koštane srži potrebno je 300.000 evra, a ovo nije jedina akcija. U svim mestima Staropazovačke opštine u javnim institucijama postavljene su kutije za dobrovoljne priloge. Svi poljoprivredni proizvođači ove i sljedeće godine oslobođeni su obavezne obnove registracije svojih gazdinstava ako nije bilo promjene podataka koji su upisani u registar. Na taj način Ministarstvo poljoprivrede olakšava poljoprivrednicima dobijanje subvencija smanjenjem nepotrebne birokratije. Direktor Uprave za agrarna plaćanja Žarko Radat kaže za RTS da je ovakvom odlukom Ministarstvo poljoprivrede olakšalo poljoprivrednim proizvođačima svakodnevno delovanje. Prema njegovim rečima, samo oni poljoprivredni proizvođači koji imaju suštinske promjene u poslovanju ili druge statusne promjene bit će u obavezi da ih prijave 30 dana od datuma nastanka te promjene. U okviru godine borbe protiv sive ekonomije počela je nagradna igra Uzmi račun i pobedi. Građani mogu besplatno poslati koverte sa najmanje 10 fiskalnih računa ili slipova izdatih u ovoj godini sa iznosima od minimum 100 dinara. Glavna nagrada je stan u Beogradu, a slanje računa i slipova traje do kraja marta. Planirana su ukupno 4 izvlačenja koja će biti organizovana jedanput nedeljno. U nastavku slijedi kultura. Akademska slikarka iz Novog Sada na svojoj izložbi u galeriji Centra za kulturu Stara Pazova izlaže radove iz dva ciklusa, ekspresivnim pejzažima slikanim kratkim i energičnim potezima i apstraktnim artefaktima, slike kao fotolik. Izložbu pod nazivom Autogram Vitorije Tamaši Babić otvorio je Marijan Karavla, akademski slikar i stručni saradnik Centra za kulturu za likovnu umetnost. Autorka je do sada imala 14 samostalnih izložbi kako u Srbiji, tako i u inostranstvu. Ostvarila je mnoge pohvale za svoj rad, a svoje slikarsko umeće prenosi na učenike u svom ateljeu u Novom Sadu. Njeni radovi će u Pazovačkoj galeriji biti izloženi do 1. marta.
nastavku i vremenska prognoza. Sutra oblačno i hladnije sa snegom koji se očekuje tokom večeri i noći i u nižim predelima. Jutarnja temperatura 1 stepen, maksimalna dnevna 4 stepena. Poštovani gledaoci radio televizije Stara Pazova, pratili ste vesti. Ostanite uz naš program. Prijatno!